Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas da dve nemačke kompanije nameravaju da otvore veći broj novih radnih mesta u Srbiji. Siemens je danas objavio da će zaposliti još 220 ljudi u svojoj fabrici. Još jedna kompanija je izrazila interes da investira u Srbiji i zaposli 2 do 3.000 ljudi i verujem da ćemo to u narednih mjesec dana uspjeti da rešimo, izjavio je premijer u Minhenu nakon sastanka sa nemačkim privrednicima na biznis forumu. Vučić je rekao da nemačke firme zapošljavaju nove radnike u Srbiji zbog profita, ali i dobre radne snage, ističući da je na današnjem sastanku zamolio nemačke privrednike da nastave da povećavaju broj zaposlenih u Srbiji i da je siguran da su oni tu ideju i prihvatili. Racionalizacija broja zaposlenih u javnom sektoru neće se raditi linearno, već samo gdje postoje viškovi, dok će u institucijama gdje ima dovoljno kadrova biti moguće i zapošljavanje novih. Izjavila je danas potpredsjednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički i najavila ograničeno važenje novog zakona do 2018. godine. Ona je rekla da će taj propis važiti najverovatnije do 2018. godine, kada se očekuje da će se promeniti sporan način ponašanja, te zakon neće biti potreban. Ona je poručila da će svi morati da se pridržavaju tog zakona i da budu odgovorni. A juče je u Vojki izbio požar u kome su izgorele pomoćne prostorije domaćinstva u Karađorđevoj ulici. Prema svedočenjima očevidaca, požar je krenuo od traktora koji se zapalio u šupi, a potom se proširio i na druge objekte. Vatrena stihija je progutala štalu, obore, kotobanju i ostale prostorije u kojima su se pored sena, slame i kukuruza nalazile i poljoprivredne mašine. Stoka je na vreme spašena, vatrogasci iz Stare Pazove su sprečili da se požar proširi na kuću i susedna domaćinstva. Kako saznajemo, u požaru nema povređenih, a načinjena je velika materijalna šteta. Utorak 28. jula zbog elektromontažnih radova u periodu od 8.30 do 12.30 bez struje će ostati trafostanica Masarikova u Staroj Pazovi. Istog dana u Novoj Pazovi od 8 do 11 časova bez električne energije će ostati ulica Jovana Popovića od početka pa do brojeva 35 i 36. Savet mesne zajednice Stara Pazova na večerašnjoj sednici trebalo bi da usvoji program obeležavanja Dana mesne zajednice Svetog Ilije. Na sednici bi trebalo da bude doneta odluka o dodeli plakete mesne zajednice za 2015. godinu, kao i odluka o nagrađivanju učenika generacije staropazovačkih osnovnih škola. Koncert mladih okupio je sinoć na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi mlade izvođače klasične, tradicionalne i rock muzike. Na klaviru se predstavila Dunja Bereković iz Novih Banovaca, na flauti Marina Domonji i na gitari Ana Havran, sve staropazovčanke. Tradicionalne pesme izveo Milivoj Kovačević iz Vojke. Drugi deo koncerta bio je posvećen rock, hard rock i heavy metal muzici, tako da su obrade poznatih numera, ali i neke svoje, svirala dva benda iz Beograda i staropazovački sastav Dizis. Organizatori su bili Centar za kulturu, biblioteka i kancelarija za mlade i pokazalo se da se na jednom mjestu mogu skupiti i slušati i žanrovi muzike razne vrste. Svi su imali svoju publiku, a pazovačka sredina ima dosta talentovanih muzičara, tako da je Nadežda Hadrik, koordinatorka kancelarije za mlade, najavila već sljedeći koncert mladih 16. augusta, ali postoje planovi i za sličan program u septembru mjesecu. U prijateljskoj utakmici fudbaleri Radničkog pobedili su Novi Pazovi omladinac iz Novih Banovaca sa 3:0. Sremac je u Vojki savladao borac iz Šajkaša sa 3:1, a Jedinstvo i Stare Pazove savladalo napredak u Popincima sa 5:0. Sve utakmice su odigrane u okviru priprema za novu fudbalsku sezonu koja za klubove staropazovačke opštine počinje polovinom avgusta mjeseca. Srpski teniser Dušan Lajević uspešno je startovao na turniru u Gaštedu, pošto je danas u prvom kolu pobedio Francuza Kelvina Emerija sa 7-5, 6-2. Lajević će se u osmini finala turnira sastati sa četvrtim nosiocem Špancem Pablom Abuharom, koji je bio slobodan u prvom kolu. Turnir u Gaštedu igra se za nagradni fond od 439.000 evra. A vreme sutra pretežno sunčano i toplo uz razvoj oblačnosti. Duvat će slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 18, maksimalna dnevna oko 29 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.
Doviđenja.